Hvala Isus i Marija. Nemojte ovo zanemariti, neće svi dobiti ovaj blagoslov. Da, Bog je zaista sve moguć, ali mi smo ti koji trebamo tražiti njegov blagoslov. Što nam vrijedi ako vjerujemo sve mogućeg Boga, ali ne živimo po njegovim zapovjedima? Stalno ga ignoriramo i ne koristimo tu silnu moć koju nam on želi dati, sve te silne blagoslove. Bog želi da smo sretni. On želi da unatoč našem križu imamo snage nositi ga da možemo ući u raj. Naravno, u raj dolazimo isključivo zbog smrti Isusa Krista, no on je jasno rekao da je on jedini put, a taj put nam je pokazao na zemlji. Da, taj put će biti trnovit, imat će patnji, imat će dana kada nećemo moći objasniti zašto to proživljavamo i zašto je baš nas to snašlo. Ali ako vjerujemo Bogu i budemo ustrajni, e onda, baš onda ćemo imati taj blagoslov, imat ćemo taj unutarnji mir i unatoč vanjskim okolnostima, ma šta god bilo, sukobi, bolesti, zemljotresi, imat ćemo mir i znaćemo naše kraljevstvo je gore, a ne ovdje na zemlji. Naša prava domovina je na nebu. Stoga, braćo i sestro, Isus je rekao, moj narod gine zbog neznanja. Evo, znajući to da je vaša prava domovina na nebu, vi zapravo ubirete blagoslov, jer vam onda neće više biti toliki teret ovaj život na zemlji, jer ćete onda shvatiti da ne morate ovdje izgraditi sve ono što ste si zacrtali, nego samo ono što je Bog zacrtao, na zemlji i na nebu. Evo, želimo da zaista živite ovu kratku ali snažnu molitvu i da vam Isus pomogne da imate ovaj blagoslov. Da zaista imate blagoslov znanja srca i svjesnost da vas Isus voli, da to nije prazno izgovorena rečenica, nego da je to istina koju treba širiti dalje. Tako da zahvaljujemo unaprijed na svakom lajku, komentaru svima vama koji ovo podijele dalje. Naravno, samo ako želite. Ako ne, također, Bogu hvala. Od srca vas volimo i molimo samo jedno, ma živite Boga, tražite Isusa Krista da imate vječni život. Sada i zauvijek. Boži Gospin blagoslov vam od srca želimo. Ovo su naravno vjerski savjeti, stoga molite se Duhu Svetom, Ocu Nebesku, Isusu Kristu za vodstvo i sve vaše životne odluke. Boži Gospin blagoslov vam želimo.